Strelci za Srbiju bili su Mladen Kocić u 26. i Miloš Simić u 36. dok je Rusija slavila pogodcima Edera Lime u 13. Sergeja Abramova u 33. i Romula u 44. minutu. Izabranici Mace Kovačevića ostaje da pokušaju da osvoje bronzanu medalju u subotu. Fantastičan meč viđen je u areni pun lepih poteza i neizvesnosti, to je ono zbog čega je fudbal popularan. Ipak u finale je otišla selekcija Rusije, potpomognuta nekolicinom Brazilaca, ali po svemu prikazanom ne bi bilo nezasluženo i da je epilog bio drugačiji. Rezervisano su oba tima počela meč čekajući grešku rivala koja se prvo dogodila Srbiji i odmah je kažnjena. Perić je izgubio loptu ispred gola, Lima je obišao Aksentijevića i pogodio za vodstvo Rusije. Srpski fudbaleri zaigrali su ofanzivnije, stvarali šanse, ali je blistao sjajni brazilski golman Gustavo. Skidao je udarce Perića, Kocića i ostalih, a Rusi su izbacivali loptu sa gol linije. Gustavo je morao da zbog povrede provede 2 minuta van terena, što je bilo dovoljno Srbiji da konačno izjednači. Kocić je preuzeo odgovornost biciklicom, izbacio Robinja i pogodio Rašlje za svoj 5. gol na turniru. Rusija nije podlegla bučnoj atmosferi u areni, a Abramovijom istorijom prebacio loptu preko Kocića i savladao Aksentijevića za novu prednost gostiju. Međutim, 6 minuta pre kraja stvari su se okretale u potpunosti na stranu Srbije. Lima je zaradio crveni karton, a Rusija je morala da igra sa igračem manje i zebnjom 6. faula za kazneni udarac. Takvu situaciju domaća selekcija nije propustila, pa je Simić na asistenciju Perića pogodio za novo izjednačenje. Nije bilo promjena do kraja, pa se otišlo u dodatnih 10 minuta, gde je prevaga bila duža klupa ruske ekipe. Slično kao protiv Ukrajine, odbrana Srbije je zaspala posle auta i Romulo je doneo veliki trijumf Rusiji. Selektor fudbal reprezentacije Srbije Aca Kovačević rekao je da je dužina klupe presudila u porazu od Rusije u polufinalu. Danas je neko pre turnira pitao da igramo polufinala protiv Rusije, da igramo produžetke i budemo ravnopravan partner, ne bih mu verovao. Momci su se borili lavovski, ali nismo imali neophodnu koncentraciju i opteretili smo veliki broj igrača. Preostaje nam da se izborimo za bronzu, rekao je Kovačević na konferenciji za medije posle utakmice. Prema njegovim rečima, ekipa ima motiv i snage da se izbori i osvoji prvu medalju u istoriji.